Vaskrs pravoslavni hrišćani slave tri dana, pa su u kalendaru Srpske pravoslavne crkve crvenim slovom obeleženi Vaskršnji ponedeljak i Vaskršnji utorak. Vaskrs se slavi od vremena prvih apostola i njegovo načelo i suština objašnjavaju se rečima svetog apostola Pavla, zapisanih u apostolskim delima. Ako Hristos ne vaskrse, prazna je propoved naša i prazna je vera naša. Praznovanjem Vaskrsenja hrišćani naglašavaju svoju veru i pobedu života nad smrću. Hristovo Vaskrsenje je najveći praznik i ta činjenica uzrokuje to da se praznik kao praznik praznuje to ne samo na sam dan Vaskrsenja u nedelju, nego još na Vaskršnji ponedeljak i Vaskršnji utorak. Sve one službe koje su služene do Vaskrsa i sada na Veliki ponedeljak i na Veliki utorak svete liturgije i sve one ostale službe koje su prethodile govorili su nam o veličini i značaju praznika. Sve je bilo primjereno upravo tome, veličini praznika, a Vaskrsenje je najveći praznik. Zato je bilo dobro da tokom Vaskršnjeg posta budemo ne samo u tom telesnom vidu posta, nego da posećujemo i ta mnogobrojna i raznovrsna, različita i sadržajnija bogosluženja kako bismo dublje shvatili smisao praznika Hristovog Vaskrsenja i na taj način možda i olakšali sebi ako nismo možda baš postili fizički toliko, ali eto, Bog priznaje i to boravak na liturgijama. Pa evo i na Veliki ponedeljak, na Veliki utorak, također ćemo se okupiti da proslavimo Vaskrslog Gospoda. Služba je potpuno ista kao i na prvi dan Vaskrsa, dakle na nedeljnoj liturgiji. Jednostavno, veličina praznika to iziskuje i eto, potrebno je, ko ima vremena, naravno, da dođemo još jednom da potvrdimo svoju veru u Vaskrslog Hrista i da tim činom, boravkom u crkvi, budemo bolji. Da svetlost Hristovog Vaskrsenja zasije u našim srcima, u našim dušama, u dušama naše dece, naših bližnjih, najbližih. Zato je lepo i duše korisno biti eto sva tri dana Vaskrsa u svojim crkvama ko može. Prema narodnom verovanju, ovo je jedini dobar utorak u godini. Ako se dete rodi na ovaj dan, bit će srećno i dugovečno. Dobro je ići u posetu ili krenuti na put na ovaj dan. Uopšte, sve ono što nije dobro raditi u druge utorke, dobro je raditi u ovaj utorak. Mada nije široko raširen običaj, u mnogim selima se održavaju svadbe, jer se veruje da će mladenci poživjeti srećno i dugovečno, imati mnogo dece.